A gost dnevnika je profesor Mirsad Teskeređić iz Federalne uprave civilne zaštite. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Ima li zime kod vas? Pa ima. Neprilika na terenu? Neprilika trenutno na terenu nema, osim jedne što smo malo prije saznali, to je požar na autobusu koji se desio na Bradini, koji nam je javio naš kolega koji se nalazio na tom licu. O tome ćemo govoriti nakon našeg razgovora. Jesu li ekipe civilne zaštite imale intervencija na terenu? Što se tiče ekipe civilne zaštite su uglavnom u pripravnosti, a na terenu se nalaze uglavnom jedinice, odnosno snage, koje su zadužene za održavanje, odnosno upravljanje cestama na području Federacije Bosne i Hercegovine. Kakva je situacija? Evo, vidjeli smo i u prilogu koji je iza nas, da je bilo problema najviše na području Unsko-sanskog kantona. Pa prema današnjem izvještaju koji sam ja prije možda sat vremena preuzeo u Federalnom operativnom centru, trenutno situacija je normalizovana, svi su putevi prohodni, situacija je na terenu jako zadovoljavajuća. Osim ovog dijela dole na području kantona 10, gdje imamo probleme sa velikim nanosima, ali to uz velike napore jeste. Sa velikim naporima livno putevi i druge ove zadužene institucije rade. Jesmo li spremni za scenariju iz februara ove godine? Pa da vam kažem, svi kažu civilna zaštita je li spremna, ali ja ću ovdje i došao sam večeras da kažem da prema zakonu o cestama Federacije Bosne i Hercegovine nadležnosti za održavanje puteva, odnosno putnih pravaca, upravljanje i održavanje puteva, autocesta i brzih cesta je u nadležnosti autocesta Federacije Bosne i Hercegovine, odnosno magistralnih cesta je u nadležnosti cesta Federacije. A što se tiče regionalnih cesta, tu su u nadležnosti kantonalna javna preduzeća za ceste, odnosno u općinama lokalne ceste su općinske vlasti sa kantonalnim, odnosno sa komunalnim preduzećima u općini. To su nadležnosti i drago mi da ste to rekli, ali zvono je nekako, tako da kažem, narodski uvijek na civilnoj zaštiti. Znači, ovo su nadležnosti, a glavni krivci za sve ono što se ne uradi tokom, ne znam, ljetnog perioda, poplava, evo, zimskog perioda, snijega je civilna zaštita. Upravo što mnogi ljudi ne čitaju naše propise gdje su tačno utvrđene nadležnosti određenih institucija, odnosno organa u federaciji. Evo, recimo, ljetos nam se desilo da imamo požare koje krivi civilna zaštita. Zašto civilna zaštita? Zašto nisu šume federacije ili neko drugi koji nisu uradili svoje poslove koje su trebali uraditi? Pa evo sada kažemo, ako nisu u skladu sa pravilnikom o održavanju javnih cesta, sve općine, odnosno sva preduzeća nadležna za ove poslove, ako nisu sklopili već ljetos ugovore sa nadležnim institucijama, odnosno privrednim društvima koja se bave održavanjem cesta, da vrše u zimskom periodu raščišćavanje cesta, odnosno čišćenje putnih pravaca, normalno da će biti krivica njihova, ne naša. Mi smo u to ulozi, da kažemo, zaštitnika stanovništva. Ako bi se nešto desilo, ne daj Bože, zemljotresa, ne daj Bože, velikih poplava i tako dalje, da nam dođe u pitanje stanovništvo, onda će djelovati civilna zaštita, znači u tim uslovima. Imate li, evo, s tim ćemo i završiti informacije sa terena, da li smo spremni za dočekati eventualno veće snježne nanose kao što je to bilo početkom godine? Pa evo, ja ću vam reći, prema izvještajima koje smo mi dobili zaključno sa četvrtkom svih 10 kantona, pripreme su izvršene u skladu sa našim preporukama koje smo mi poslali krajem 9. mjeseca prema kantonalnim upravama civilne zaštite i nadamo se da će te naše preporuke djelovati, odnosno da će ljudi shvatiti na terenu da je ta naša preporuka upravo to što se traži od njih. Da nas neće snijeg iznenaditi u januaru. Nadam se da neće. Hvala vam lijepo što ste izdvojili vrijeme, bili naš večerašnji gost i pored toga što ste prehlađeni, došli ste ovdje još jednom svakako. Hvala lijepo. Hvala vam.